multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Mi zajednički sprovodimo ovaj projekat koji se zove preduzetnički booster, koji je namijenjen mladim ljudima do 30 i 35 godina u manje razvijenim opštinama Crne Gore, da svoje poslovanje podignu na neki sljedeći nivo kroz zapošljavanje ljudi. Taj program je zamišljen tako da se grantovima, odnosno bespovratnim sredstvima u iznosu 7.500 po radnom mjestu podrže preduzeća mladih. Kriterijumi su da moraju postojati nekih 6 mjeseci prije otvaranja javnog poziva, da vlasnik preduzeća ili vlasnica mora biti do 35 godina i da moraju obavljati svoju poslovnu djelatnost na teritoriju manje razvijenih opština. Tako da je veoma jednostavno, aplikacija je jednostavna, forme se preuzimaju na sajtu Instituta za preduzetništvo i ekonomski razvoj ili na sajtu Unije mladih preduzetnika Crne Gore. Projekat je finansiran od vlade Crne Gore i EU fondova, sprovodi ga CFCU, tako da su oni nama pomogli naravno da dobijemo, da realizujemo ovaj projekat. 16, odnosno 17 opština u opticaju, sve je to transparentno i javno na našim sajtovima i društvenim mrežama. Također na sajtu mogu se naći smjernice i vodič za aplikante kako bi imali razjašnjene sve nedoumice. Međutim, da bismo bili što pristupačniji i transparentniji u svom tom procesu, mi smo došli i u Bijelo polje da naskakovali smo sa ljudima koji imaju interesovanje da učestvuju na poziv, mogli u direktnom razgovoru da riješimo nedoumice koje se možda javljaju prilikom apliciranja. Ono što je negdje još jako važno da napomenemo, i dokazali ste neke određene uslove, dakle preduzetnici do 35 godina, oni koji posluju u manje razvijenim opštinama crnogorskim, da li je važno i koji je njihovo preduzeće, odnosno kojim sektorom se bave i da li imaju tu neki određeni uslovi ili pak možda i povlasti se, odnosno da neko ima prednost u zavisnosti od toga kojim se oblašću baviti. Nismo na taj način napravili konkurs da bismo pojedine djelatnosti dodatno podržavali, nego nam je bio cilj da podržimo mlade. Naš program je fokusiran na mlade i zbog toga se razlikuje u odnosu na sve ostale programe koji se nalaze pod okriljem istog projekta. Zbog toga smo fokusom na taj jedan, da kažem, age gap, odnosno taj jednu raspon godina. To je nešto što smo mi kao pozitivno diskriminisali u odnosu na ostale i nismo pravili dodatna ustupanja za po privrednim nekim djelatnostima, granama ili slično, ali smo svakako ćemo bodovati više aplikacije koje zapošljavaju marginalizovane grupe. Tako da nam je to bitno, onda bismo voljeli da u određenom dijelu bodovanja također damo mali podstrek i prednost ženama u biznisu. Ali to je sve javno i transparentno na našoj bodovnoj listi koja se nalazi na sajtu, tako da svi koji apliciraju unaprijed znaju šta ih očekuje na tom bodovanju. Recite nam još, da li je javni poziv već raspisan, do kada se šalju prijave? Do 23. su otvorene prijave, a raspisan je prije nekoliko dana. Ukupno trajanje javnog poziva je 15 dana, tako da za sad imamo veliko interesovanje mladih ljudi iz opština kojima je namijenjen. Mene to baš raduje, posebno kao predstavnik Unije mladih preduzetnika, da smo probudili taj neki preduzetnički duh i da imamo toliko ekonomsku aktivnost i interesovanje od strane mladih ljudi. Nama je to samo jedan veliki zadatak da ovakav projekat ne smije da se završi na ovome i da ovo ne smije da bude jedina aktivnost. Trenutno je na raspolaganju 187.500 za direktno regrantiranje i to je čini većinski dio iznosa i projekta, tako da onako vrlo jedna konkretna podrška mladima.